Poštovani gledaoci, dobrodošli u vesti za subotu 4. novembar. Treći dan predizborne kampanje u Srbiji. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave pozvalo je građane da na vreme provere da li su upisani u birački spisak i da li su im upisani lični podaci tačni kako bi mogli da ostvare pravo glasa na izborima. Republička izborna komisija proglasila je juče izbornu listu Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, a danas izbornu listu Ivica Dačić premijer Srbije. Sa druge strane, članovi koalicije Srbija protiv nasilja zvanično su potpisali koalicioni sporazum. Vanredni parlamentarni izbori raspisani su za 17. decembar. Istog dana biće održani i lokalni izbori u 65 gradova i opština. Zahvaljujući intenzivnoj i dugoj diplomatskoj borbi Beograda, kontingent naših lekova stigao je na Kosovo i Metohiju i uskoro će biti dopremljen u srpske bolnice, saopštio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Dva šaltera i kamion sa neophodnim lekovima i infuzionim rastvorima sinoć su ušli na Kosovo i bit će nakon procedura raspoređeni po našim zdravstvenim ustanovama, naveo je Petković. Zbog gotovo dvogodišnje blokade i opstrukcije Prištine, koja je izmišljena razne administrativne prepreke, bili smo na pragu humanitarne katastrofe, istakao je on. O tome je Beograd redovno upozoravao zvaničnike Evropske unije tokom dijaloga, ali i ostale međunarodne aktere. Nikad nećemo odustati od našeg naroda na Kosovu, zaključio je Petković. EPS najavljuje isključenje struje u ponedeljak 6. novembra od 8.30 do 14 časova u Staroj Pazovi u sledećim ulicama. Svetosavska, Parna strana, od broja 60 do kraja ulice. Jana Sikore od početka do brojeva 67-74, kao i Partizanska od početka do ulice Jana Sikore. 53. smotra dramskog stvaralaštva Slovaka u Vojvodini, Pozorišni lovor, koja je počela u Staroj Pazovi prethodnog petka, zatvara se večeras. Na festivalu je bilo 6 takmičarskih predstava iz Pivnica, Kovačice i Vojlovice, Pančeva, Stare Pazove, Bačkog Petrovca iz Novog Sada. Sve je ocenjivao stručni žiri u sastavu Miroslav Benka, istaknuti umetnik iz Stare Pazove, Jan Privizer, reditelj iz Kisača i Miodrag Petrović, glumac srpskog Narodnog pozorišta iz Novog Sada. U čast nagrađenih večeras će nastupiti Lutkarsko pozorište iz Puhova, odnosno iz Slovačke. Najbolji teniser sveta Novak Đoković plasirao se u polufinale Mastersa u Parizu, pošto je u četvrtfinalu pobedio Danca Holgera Runea sa 2-1 po setovima 7-5, 6-7, 6-4. Meč je trajao 2 sata i 49 minuta. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove nisu uspeli da dođu do druge pobede od početka sezone, pošto su sinoć na gostujućem terenu poraženi od ekipe Niša u istoimenom mestu. Ovaj susret završen je rezultatom 3-2. Po setovima 24-26, 23-25, 25-20, 25-16 i 15-10. U narednom šestom kolu Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije Jedinstvo će na svom terenu dočekati Radnički iz Kragujevca. Drugog dana vikenda vetrovito uz novo prolazno naoblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom koje će pre podne zahvatiti zapadnu polovinu zemlje, a posle podne i ostale predele Srbije. Najniža temperatura od 5 do 11, najviše od 17 do 23 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak vikenda.